priznanje da je nad Romima u Drugom svjetskom ratu izvršen genocid, Jovan Damjanović smatra svojom obavezom. Predsjednik Svjetske organizacije Roma podsjeća da je preko 3,5 miliona Roma ubijeno u koncentracionim logorima i na stratištima širom Europe. Mi sigurno želimo da ukažemo svetu. Mi se ne borimo niti jagma za nečim, za nekim novcem, da mi to zloupotrebljamo. To su mnogi zloupotrebili. Ja imam ljudsku moralnu obavezu prema žrtvama, svim žrtvama, osobito prema romskim, da tražimo od država u okruženju koji su također bili egzekutori svih tih naroda, srpskih, jevrejskih, romskih, i normalno kao i Nemačke, da su širom Nemačke i Evrope bile razni konclogori gde su ubijani na najbrutalniji način. Istoričar Milovan Pisari smatra da je zahtjev za priznavanjem logičan nastavak onoga na čemu se godinama intenzivno radi, na prepoznavanju i priznavanju onoga što se desilo Romima tokom Drugog svjetskog rata. Pisari smatra da je važno da prvo Nemačka prizna genocid nad Romima, jer bi to olakšalo da i sve druge zemlje učine isto. Edukacija o tom genocidu je jako važna stvar, možda je to najvažnija stvar, upravo da bi se i položaj Roma na neki način poboljšao. Jer to se radi prvenstveno, naravno, o borbi protiv rasizma, o borbi protiv antiromanizma i o sensibilizaciji drugog dela stanovništva, koji apsolutno nema pojma ono što dešavalo upravo nad Romima tokom Drugog svjetskog rata. Značajan korak ka priznavanju da su i Romi u Drugom svjetskom ratu bili žrtve zločina iz mržnje napravio je Evropski parlament kada je pre dvije godine 2. avgust proglasio Danom sjećanja na romske žrtve holokausta. U Berlinu je pre 4 godine podignut i memorijal posvećen sjećanju na blizu 500.000 evropskih Sinta i Roma koje su ubili nacisti.